Iako je prošle godine takmičenje otkazano zbog lošeg vremena, ova je prognoza naklonjena ljubiteljima i učesnicima ove tradicionalne žetvene svečanosti. Program počinje u 6 sati okupljanjem risara, zatim će u 6:30 uslediti odlazak na njivu i smotra risara, a u 7 sati počeće pletenje užadi. U 8 sati služit će se risarski ručak, a takmičenje će početi sat vremena kasnije. Održat će se prikaz rada na starim mašinama, promocija gastronomskih specijaliteta, a nastupit će i folklorna grupa Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo iz Starog Žetnika. Tačno u podne bit će proglašeni pobednici takmičenja. Jedan ovako malo neobičajan događaj ove godine će biti nakon nastupa dečje folklorne grupe iz Starog Žetnika, pred samo proglašenje pobednika takmičenja risara, će biti akrobacije s kosom koje će nam prikazati Stipan Konjundžić, Perica Tikvicki, Mario Dulić i Željko Pančić. Nakon tog proglašenja pobednika takmičenja risara, uručivanje nagrada, zahvalnica i u 12:30 je najavljena svečana užna za goste u sali kod Zvonka u Starom Žedniku. U Udruženju bunjevačkih Hrvata Dužjanca kažu da postoji plan da se u budućnosti konačno definiše lokacija održavanja takmičenja risara, a sve u cilju turističke promocije Dužjance kao najveće žetelačke svečanosti i pratećih programa. Postoji mogućnost da se zakupi određeni prostor u Đurđinu koji će infrastrukturno biti opremljen i uređen, međutim konačan plan udruženja je kupovina prostora na kojem će se održavati ovo takmičenje. Mi moramo učiniti taj korak zbog toga da bi mogli dalje nastavljati, jer mi ne možemo svake godine iz početka osmišljavati infrastrukturu, osmišljavati ne znam tija najobičnije stvari, tu se izgubimo i onda stalno tapkamo u mestu već godinama. Moramo znati to da je u vrlo blizu 50 godišnjica od prvog organiziranja na takmičenje risara, koje je bilo 68. godine, znači to je sad tu negdje za godinu, 2-3 godine, i mi ćemo se dogovoriti naravno i perfektuirati tu organizacijsku, fokusirati organizacijske aktivnosti na taj datum, i to je jedna specifičnost. Budžet ovogodišnje Dužjance iznosi oko 3,5 miliona dinara. Sredstva su delom obezbeđena iz budžeta grada, pokrajine, Hrvatskog nacionalnog vijeća i drugih izvora. Za ovogodišnjeg bandaša i bandašicu izabrani su Nikola Bašić i Martina Ivković.